Fudbalska sportska asocijacija Prijedor pobjedom od 3-2 nad Rudar Prijedorom osvojila je trofej pobjednika Fudbalskog kupa grada Prijedora. U susretu odigranom na stadionu Poljana kraj Bereka, Fudbalska sportska asocijacija Prijedor je vodeći gol postigla u 8. minuti, kada je strijelac bio Ilija Runić. Milan Šakić je izjednačio u 13. minuti, a u nastavku susreta uz veliku podršku navijača, Vedran Mršić uz iskusnog Borislava Mikića, najbolji akter finala u 20. i 29. minuti, postiže golove za vodstvo 3-1. Rudar Prijedor je u 90. minuti efektnim golom Ervina Ćatića ublažio poraz Rudara. Kapiten Fudbalske sportske asocijacije Prijedor Miloš Rudak o više nego zasluženom trijumfu kaže: prije svega sjajan meč, Rudar je na početku bio favorit, ali uspjeli smo da napravimo pozitivni rezultat, dali smo na vrijeme dva gola, kao i treći poslije. Igrač meča, rekao bi Mršić Vedran, nemam više ništa da kažem, sjajan meč, to je to. Kapiten prvoligaša Republike Srpske Rudar Prijedora Nemanja Marić čestitao je protivniku na pobjedi. Ništa, FSA je danas pokazao da su dobra ekipa i da danas su dali svoj maksimum. Mi nismo bili kakvi inače znamo biti i zasluženo je FSA pobjedio. Uz pobjednički pehar, medalje i šampanjac pobjedniku kupa pripala je vrijedna oprema kompanije Molson Coors. Potpredsjednik Gradskog fudbalskog saveza Vukašin Đaković zadovoljen je ovogodišnjim kupom, posebno finalnim susretom. Ja sam zadovoljan sa utakmicom, bila je ok utakmica, fair play je bio i čestitam pobjednicima i zaslužili su da bi pobjedili svakako. U ovogodišnjem kupu učestvovalo je 14 klubova grada Prijedora i dvije ekipe iz Oštre Luke. Podršku održava manifestacije dao i grad Prijedor. Stručni saradnik za sport Zdravko Ostojić naglašava: već više godina gledam ove finalne utakmice, ali ovo mi je baš bila od finog vremena do fine igre. Prijateljima, dakle, našeg kupa grada Prijedor, malo su srčano, su FSA je pokazao više srčanosti i želje da pobjedi, mada je i Rudar odigrao solidnu utakmicu, ali trebalo je i bolje da bude. Ja mislim da je ove godine baš i dosta publike bilo, tako da su mogli uživati u lijepoj utakmici. U predigri ovog susreta selekcija pionira Gradskog fudbalskog saveza Prijedor rezultatom 2-0 pobijedila je kadetski sastav Fudbalskog kluba Omarska. Strijelci su bili Aleksandar Stojković i Sergej Vuruna. U programu su učestvovale članice grupe Top Dance, a sretni su na tomboli dobili Jelen majice. U nedjelju 18. juna na stadionu Poljana od 18 sati Fudbalska sportska asocijacija Prijedor igra polufinale Kupa Republike Srpske područnog fudbalskog saveza Prijedor, a protivnik je ekipa Radnika iz Kozarske Dubice.